jedna od inicijativa odbornika Republičke stranke Srpske je i biciklom do posla, koja zapravo predstavlja omogućavanje građanima Bijeljine koji žele da do svojih radnih mjesta u centru grada u javnim ustanovama dođu biciklom. Ova inicijativa podrazumijeva angažovanje saobraćajnih stručnjaka koji bi utvrdili kojim se to danima u toku nedelje, odnosno određenom vremenskom periodu, mogu dvosmjerne ulice u centru grada pretvoriti u jednosmjerne kako bi se omogućio veći protok biciklističkog saobraćaja. Provođenje ove inicijative omogućit će ne samo smanjenje gužve u užem centru grada, a također i promociju zdravih načina kretanja, a svakako i zaštitu životne sredine u smislu smanjenja emitovanja štetnih gasova.